Mineralno đubrivo, da, mineralno đubrivo je pojeftinilo za nekih 30%, gorivo isto 30%, ali međutim imamo sjemenski materijal koji je otišao za 70%, herbicide koji su otišli 50%, što će se na kraju izbalansirati i imat ćemo stanje kao i prošle godine. Mi smo tražili, jer ulazimo u razdoblje gdje je farmeru potrebno najviše novca, sada od aprila pa nekada tamo do augusta, veću otkupnu cijenu mlijeka, međutim evo oni su nama najavili tu pojeftinjenje za mjesec april 5 feningi, također za mjesec maj isto 5 feningi, što je neuslovno i neargumentovano. Mi smo i sa ovom cijenom, postojećem cijenom koja je se kretala evo zadnja dva mjeseca od 80 do 90 feninga, mi smo i sa tom cijenom bili na ivici da li da nastavimo ovo da radimo ili da prekinemo ovo da radimo. Većina od nas farmira je znači bila tog razmišljanja, sigurno svaki dan nam se to mota po glavi, da li da ovo se nastavi ili da se prekine s ovim radom. Tako da sad kad smo čuli za ovo smanjenje cijene mlijeka, to će sigurno ubrzati ovo naše razmišljanje, da će sigurno većina farmira početi pomalo rasprodavati te krave i prestati se baviti ovom proizvodnjom.